U znak podrške predsjednik odbojkaškog kluba Bambi Volej Adisu Micanoviću, koji 16. dan štrajkuje glađu, grupa građana i sportskih radnika prošetala je ulicom Nijazije Musabegovića do zgrade lokalne samouprave, gde Adis gladuje i predala zahtev predsjedniku opštine Prijepolje, u kom se između ostalog traži da Komisija za raspodelu novčanih sredstava izvrši ponovno bodovanje i raspodelu sportskog dinara. Sportski radnici i privrednici koji su došli na protest pozvali su Micanovića da obustavi dalji štrajk. Građani Prijepolja koji su došli da podrže protest jednoglasni su u oceni da je Micanović nepravedno kažnjen zbog toga što je obelodanio kriminalne radnje pojedinih lokalnih funkcionera. Šta da vam kažem, verovatno čovjek ne bi sedeo tu 15 dana da nije u pravu. Ja sam došao da mu dam podršku u svakom slučaju, a mislim da je ovo stvarno jedno licemjerje, ne znam kako da nazvem, što dozvoljava i ovako. Državni reprezentativac u bacanju kugle Armin Sinančević smatra da Micanović treba da obustavi dalji štrajk glađu i poziva lokalne lidere da sednu za sto i postignu dogovor o prekidu štrajka sa Adisom. Kao državni reprezentativac i član atletskog kluba Pole došao sam da podržim protestnu šetnju za Adisa Micanovića i želim da poručim opštinskoj vlasti da se dogovore sa predsjednikom odbojkaškog kluba Bambi Volej, jer sigurno da je Adis Micanović to zaslužio sa svojim priznanjima. U ime sportskih radnika Savo Pušica pozvao je Micanovića da obustavi dalje štrajk, dok je to isto u ime privrednika učinio Osman Ćatić i obećao finansijsku pomoć klubu. Još jedan put u ime građana koji su došli da vam daju podršku, da istrajete u borbi za pravdu, da pobedite, ali ne na ovaj način glađu, da odustanete i da će vam pomoći svim sredstvima i načinom da istrajemo i da pobedimo nepravdu. Molim vas još jedan put, odustanite od štrajka glađu. Mi smo mu podrška, pomoći ćemo, mi ćemo taj klub iznijeti na plećima svojim i nećemo dozvoliti da taj klub padne. Adise, još jednom te molim, odustani od ovog. Po svemu sudeći, svi pozivi na prekid štrajka Adisa Micanovića bili su uzaludni. On kaže da neće odustati. Ne prekidam. Štrajk glađu ne prekidam dok se ne ispune uslove. U ime odbojkašica ispred zgrade opštine prisutnima se obratila Aleksandra Petrić. Poštovani građani, poslednjih 16 dana glavna vest u našem gradu je štrajk glađu našeg sugrađanina, sportskog radnika i prvenstveno našeg trenera Adisa Micanovića, koji dalje ima veru da postoji sistem, pravda, zakon, država Srbije. Na skupu su pored sportista viđeni i lideri opozicionih stranaka. Predsednik opštinskog odbora SDP-a Esad Hodžić kaže da je šetnju podržao kao građanin, a ne kao političar. Pre nekoliko dana u želji da pomogne Adisu Micanoviću, u želji da se nekako ova situacija razreši, kontaktirao 10 privrednika iz Prijepolja, koji su izrazili želju da pomognu sportskom klubu, odbojkaškom klubu, da ove godine isfinansira takmičenje i sve obaveze koje ima. I to sam preneo Adisu Micanoviću, on je se zahvalio i rekao je da će on da ostane istrajan u svojim zahtjevima, to jeste da on samo traži ono što mu pripada. Šetnja je protekla mirno i bez incidenata. Nakon predaje zahteva u zgradi opštine Prijepolje, građani su se razišli.